Nogomet je veoma popularan u Čadu, ali rezultati su razočaravajući. Ta se zemlja nikada nije kvalifikovala na afričko ili svjetsko prvenstvo. Godine 2016. reprezentacija je suspendovana zbog finansijskih problema. Ta zabrana ukinuta je 2019. godine. U jedno od najsiromašnijih zemalja na svijetu, igrači, treneri, političari, a i navijači imaju oprečne stavove o tome može li ekipa konačno postići uspjeh. Širom svijeta, Čad, fudbalski san, petak 17.05 na Al Jazeera.